Rimski dani u Vinkovcima od 26. svibnja do 2. lipnja. Kakva je to galama, Amulije, Flakuse, Kalpurnije? Oj, Plaute, Hikezije, Tercije, nije dobro. Barbari su prevratili. Barbari, opet? Opet. Idi, reci im da dođu sutra. Sutra. Danas imamo orgije svalen s pivom. Jel to način? Ne znam. U sklopu rimskih dana održava se koncert bendova Hladno pivo. Dok imaš neke otišno pivo. I Belfast Food. Van iz ovog grada ostavljam kopiraj.